U toku su pripreme za treći inkluzivni atletski miting Sunce koji će se desiti na gradskom stadionu u Banja Luci i okupiti osobe sa poteškoćama u razvoju. Škola sporta za lice sa poteškoćama u razvoju Sunce je organizator. Šta se sve priprema, šta se očekuje na ovom događaju? Kolega Imran Maglajlić će pitati svog gosta. Imran, još jednom ti želim dobro jutro. Dobro jutro još jednom i veliki pozdrav iz Banja Luke. Da, tako je, pripreme se lagano privode kraju. Ovo je drugo sportsko dešavanje ove sedmice u Banja Luci, pored evropskog prvenstva u kajaku i kanu. Pripreme su pri kraju. Šta će se sve dešavati za ovaj vikend, saznaćemo od mog današnjeg gosta Filipa Jovanovića. Dobro jutro, dobrodošao u jutarnji program. Dobro jutro i vam. Ovo je treća manifestacija po redu. Kada se i kako javila ideja? Da, tako, ovo je treći put da organizujemo inkluzivni atletski miting Sunce. Ideja se javila nakon što smo počeli raditi, nakon što smo otvorili našu školu. Kroz jedan projekat sa specijalnom olimpijadom u Bosni i Hercegovini pokrenuli smo taj prvi atletski miting i nakon toga vidjeli smo da su rezultati dobri, da ima potrebe za tim i nastavili smo dalje. Cilj ovog mitinga je da pruži prostor, vrijeme i priliku licima sa poteškoćama u razvoju da se takmiče, da se druže i da na najbolji način pokažu svoje sposobnosti. Već nekoliko mjeseci traju pripreme, one se privode kraju. Kako sve napreduje i kako izgledaju te pripreme? Pa, pripreme traju već od početka juna mjeseca. Već smo pri kraju sa svim, sve bi trebalo biti spremno za subotu. Kada se pitanje same pripreme, bili smo potrebni za sponzorima, te su ove godine su imali stvarno dobar odzivi. Zahvaljujem se ovom prilikom svim našim sponzorima koji su tu sa nama, koji su nas podržali i uz njihovu pomoć ove godine to bi stvarno trebao biti jedan veliki spektakl. Odakle se učesnici dolaze, koje su starosne dobi? Pa najmlađi učesnik ove godine će imati 4 godine, dok je najstariji učesnik negdje iznad preko 40 godina starosti, tako da će imati sve starosne kategorije. Kada su u pitanju discipline, imat ćemo trkačke discipline od 25 metara asistirano hodanje za djecu sa cerebralnom paralizom, zatim od 50 metara pa sve do 400 metara discipline. Tu će biti i skakačke discipline i bacačke discipline. Učesnici će nam dolaziti iz širom Bosne i Hercegovine, iz 9 različitih udruženja i svi se nadamo da će sportisti stvariti odlične rezultate, da će se dobro zabaviti i da će sa sobom ponijeti jedno prelijepo iskustvo. Ovaj atletski miting počinje u subotu. Koliko će on trajati i kako će se odvijati? Atletski miting počinje u subotu u 16 časova. Prvo ćemo imati jednu ceremoniju otvaranja, defile svih takmičara, predstavljanje ekipa, nakon čega počinje zvanični program takmičenja i on bi trebao da traje do 18:30 minuta. Generalno, kakva je reakcija okoline na ovakvu jednu manifestaciju i kakva je podrška? Pa, imamo stvarno veliku podršku i same okoline. Mnogi su zainteresovani za ovaj događaj i nadamo se da ćemo privući što veću publiku, jer to nam je stvarno bitno kako bi ova manifestacija bila stvarno jedan lijep događaj za sve, pogotovo za naše takmičare, i pozivamo ovom prilikom sve da nam se pridruži u subotu u 16 časova i da dođu da podrže naše takmičare. Želim vam puno sreće i uspjeha u realizaciji ovog projekta. Hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program. Hvala vam.